Zamenik direktora PIO fonda Aleksandar Milošević rekao je da pravo na besplatan oporavak u banjama imaju svi penzioneri koji imaju prebivalište na teritoriji Republike Srbije, a čija penzija ne prelazi 39.850 dinara, ali i da to pravo nisu koristili od 2020. Tada smo izmenom pravilnika odredili da ovo pravo može samo da se koristi jednom, objašnjava Milošević, zamenik direktora PIO fonda. On kaže da će troškovi pratioca također biti pokriveni, ali da su izmenom pravilnika definisane situacije kada je pratilac potreban. Iz fonda procenjuju da će se na besplatan oporavak po ovogodišnjem oglasu otići otprilike 21.000 penzionera, dok je prošle godine u banje upućeno njih oko 15.000. Milošević ističe da su ugovori potpisani sa 25 banja i da u svakoj banji penzioneri imaju iste uslove i prava. Oporavak u banji traje ni manje ni više od 10 dana, kaže on, a fond snosi sve troškove prevoza, boravka i eventualno pratioca korisnika. Prijave za oglas traju do 25. januara. Svi penzioneri, bez obzira na to da li su starosni, invalidski ili porodični, mogu da podnesu zahteve za upućivanje korisnika penzija na rehabilitaciju. Zahtev se podnosi u filijalama PIO fonda ili udruženjima penzionera. Početkom marta biće objavljena preliminarna, a sredinom marta konačna rang lista korisnika banja. Za prijavljivanje je potreban ček od penzije i medicinska dokumentacija ukoliko je penzioner posjeduje. Dokumentacija se ne boduje, već služi doktorima koji određuju banje da penzionera ne pošalju u neku banju koja je kontraindikovana za njihovo zdravstveno stanje, zaključuje Milošević.